Cena prirodnog gasa će od danas za domaćinstva biti niža za oko 3 dinara po kubiku. Potrošači su do sada plaćali 51,39 dinara za kubni metar, dok je cena sada 48,67 dinara bez PDV-a, saopštila je Agencija za energetiku. Javno preduzeće Srbijagas Novi Sad kao javni snabdevač prirodnog gasa obaveštava sve kupce koji imaju pravo na javno snabdevanje u 2015. godini, a snabdevač im je Srbijagas, da je kao rezultat kvartalnog kretanja cene derivata nafte na berzi i kursa dolara, snižena cena za javno snabdevanje. Na web stranici javnog preduzeća Srbijagas Novi Sad objavljene su cene prirodnog gasa za javno snabdevanje po kategorijama, grupama i važećim tarifama koje će važiti počev od danas, navedeno je u saopštenju. Iz Agencije za energetiku navode i da ovaj energent koristi svako deseto domaćinstvo u Srbiji, te da je ovo drugo po redu pojeftinjenje cena prirodnog gasa još od 2013. godine. Iz Udruženja građana Prosperitet pak naglašava da je pojeftinjenje zakasnilo, te da se ono u vangrejnoj sezoni neće značajnije odraziti na kupovnu moć potrošača.